Iskušenja Sada ibn Ebu Vekasa. Sad je bio iskušan svojom majkom, nevjernicom, koja mu je zaprijetila da neće ni jesti ni piti, sve dok se on ne vrati u njenu vjeru. Ibn Kesir rahimehullah i Teala kaže, Et-Taberani navodi da je Sad rekao, o meni je objavljen ovaj ajet, mi smo svakog čovjeka zadužili da bude dobar prema svojim roditeljima, ali ako te oni budu nagovarali da meni nekoga ravnim smatraš, o kome ti ništa ne znaš, onda ih ne slušaj. Meni ćete se vratiti, pa ću vas ja o onome što ste radili obavijestiti. Sad radijallahu anhu ukazuje o tome, bio sam poslušan svojoj majci, pa kada sam primio islam rekla je, o Sad, kakva je to nova vjera koju si primio? Ili ćeš je napustiti, ili neću ni jesti ni piti dok ne umrem. Pa će ljudi pokazivati u tebe i govoriti, ubica vlastite majke. Rekao sam joj, ne čini to majko, jer ja ni za šta neću napustiti svoju vjeru. Provela je jedan dan i noć nejedući i ne pijući ništa, pa je osvanula iscrpljena. Ni drugi dan i noć ništa nije okusila, što ju je još više iscrpilo. Sljedeći dan i noć opet nije ništa okusila i to ju je veoma iznurilo. Kad sam to vidio, rekao sam joj, tako mi Allaha majko, znaj, kada bi imala 100 duša, pa ti jedna za drugom izlazila, ja svoju vjeru ne bih ostavio ni za šta. A ti ako hoćeš jedi, a ako nećeš ne moraš. Poslije toga počela je jesti. Bilježi Muslim da se Sadova majka zaklela da neće s njim govoriti, niti šta jesti i piti, sve dok ne zaniječi islam. Rekla mu je, ti tvrdiš da ti je Allah zapovjedio dobročinstvo prema roditeljima, a ja sam tvoja majka i naređujem ti da napustiš tu vjeru. Kaže Sad radijallahu anhu, ostala je tako 3, nakon čega je pala u nesvijest od iscrpljenosti. Jedan od njenih sinova po imenu Umara prišao joj je i napojio je vodom, a ona je počela da kune Sada, pa je Allah objavio kuranske riječi. Mi smo svakog čovjeka zadužili da bude dobar prema roditeljima svojim, ali ako te oni budu nagovarali da meni nekoga ravnim smatraš, o kome ti ništa ne znaš, onda ih ne slušaj. I riječi u kojima stoji i prema njima se na ovom svijetu velikodušno ponašaj. Sad radijallahu anhu kaže, kada bi htjeli da je nahrane, otvarali bi joj usta i silom je hranili. To je bila velika kušnja za Sada, a njegovo izuzetno ponašanje pokazuje koliko je duboko islam bio prodro u njegovo srce, da njemu ništa i nikog ravnim nije smatrao, ma kakav ishod bio. Prateći mekanske ajete vidimo i pored prekidanja privrženosti u ljubavi i pomaganju između muslimana i njegove rodbine nevjernika, da je Kur'an naredio da se ne prekidaju veze s rodbinom, te da im se čini dobro i lijepo postupa s njima, ali ipak između njih nema privrženosti, jer se privrženost iskazuje samo prema Allahu, njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj vjeri i vjernicima. Iskušenja Musaba ibn Umeira. Musab ibn Umeir radijallahu anhu bio je jedan od najbogatijih mekanskih mladića s najvrijednijim nakitom. Roditelji su ga mnogo voljeli. Njegova je majka bila imućna, pa ga je odjevala najljepšom i najkvalitetnijom odjećom. Među stanovnicima Mekke bio je prepoznatljiv po skupocjenim parfemima i nosio je najkvalitetnije sandale. Njegova majka se toliko brinula o njemu da je,
dok bi spavao, pripremala jelo i stavljala ga pored njega da bi, čim se probudi, mogao jesti. Kada je saznao da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u kući Erkama poziva u islam, došao je, primio islam i povjerovao. Vratio se odatle krijući islam iz straha od majke i rodbine. Krišom je odlazio do Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, Osman ibn Talha ga je vidio kako klanja i kazao njegovoj majci i rodbini. Oni ga uhvatiše i zatvoriše i sve do prve hidžre u Abesiniju ostao je tako zatvoren. Sad ibn Ebu Vekas radijallahu anhu rekao je o njemu: mnogo se napatio u islamu. Vidio sam kako mu se koža guli, kao što se sa zmije ljušti koža. Bivao je toliko iscrpljen da smo ga morali stavljati na svoja pleća i nositi. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada god bi se sjetio, govorio je: nisam u Meki vidio nikog ljepšeg izgleda, kvalitetnije odjeće i da ugodnije živi od Musaba ibn Umeira. Uz sva ta iskušenja koja su ga pogodila, poput fizičke slabosti i grubog odnosa rodbine prema njemu, nije zaostajao u izvršavanju ni jednog dobrog i vrijednog djela o kojem su ga obavijestili ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući i džihad na Allahovom putu. I tako je postupao sve dok ga Allah nije počastio da preseli kao šehid u bitki na Uhudu. Musab radijallahu anhu je primjer kako islam preodgaja rastrošnu omladinu, djecu bogataša, djecu vlasnika vila, imetka i položaja. One koji se dive takvim osobama, one koji pretjeruju u pedantnosti, one koji se brinu samo o spoljašnjim stvarima u životu. Nakon primanja islama, Musa radijallahu anhu postao je čvrst mladić koji ne posustaje, ne dangubi, ne malaksava, mladić koji ne dozvoljava da ga protivi duši i strasti savladaju i strovale u pakao varljivih naslada. Onog dana kad je primio islam i dao prisegu, oprostio se sa svojom prošlošću i rahatlukom, užicima i blagodatima u kojima je uživao, morao je proći stazom kušnji da bi se prekalio u vjeri i kako bi se njegovo ubjeđenje učvrstilo. Musab je bio smiren i zadovoljan uprkos nasilju i strahovima koji su ga okruživali i uprkos bijedi, siromaštvu i patnji kojima je bio izložen i gubljenju užitaka i udobnosti. Podnio je iskušenja siromaštva, gubljenja ugleda kod porodice, iskušenja s porodicom i rodbinom i plemenom, pretrpio je glad, zlostavljanje, udaljavanje od otadžbine i izašao iz svih tih iskušenja kao pobjednik sa svojim imanom i vjerom, smiren i postojan. Iskušenja Hababa ibn el-Ereta. Habab radijallahu anhu bio je kovač. Allahovom voljom rano je prihvatio uputu, primio je islam prije porodici Erkama. Bio je jedan od potlačenih muslimana koji su bili mučeni u Meki kako bi se odmetnuli od vjere. Mnogobožci su ga, pored ostalog, mučili i tako što bi ga okrenutog na leđa stavljali na vrelo kamenje dok ne bi dehidrirao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio je da sjedi sa Hababom nakon što je primio islam, pa je često dolazio kod njega. Saznavši za to, njegova gospodarica Umu Enmar uzela je komad vrućeg željeza i stavila ga na Hababovu glavu. Habab se na to požalio Allahovom poslaniku, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem zamoli: Allahu moj, pomozi Hababa. Ubrzo je Hababovu gospodaricu
počela toliko boljeti glava da je od bolova zavijala poput psa. Rekoše joj, liječi se kauterizacijom. Došla je Hababu da je liječi, pa ju je kauterizirao, stavljajući komad vrućeg željeza na njenu glavu. Ovo je pouka onome ko želi pouku primiti. Allah svojim strpljivim robovima, vjernicima, brzo daje izlaz i pomoć. Pogledaj kako je sama došla Hababu, radijallahu anhu, tražeći da joj otkloni bolove iz glave. Kada se pojačao pritisak mnogobožaca na nezaštićene muslimane i kada su osjetili svu njihovu brutalnost, Habab je došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji je ležao u sjeni Kabe stavivši pod glavu ogrtač, i rekao, zar nećeš moliti Allaha da nas pomogne? Zar nećeš moliti Allaha za nas? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjede, a lice mu je bilo pocrvenjelo, i reče, u narodu koji je živio prije vas iskopali bi čovjeku jamu, stavili ga u nju, pa bi donijeli pilu, stavili mu je na glavu i rasjecali je na pola, ali ga to ne bi odvratilo od njegove vjere, i češljali bi ga čeličnim češljem, trgajući mu sve do kostiju ili živaca, ali ga to ne bi odvratilo od njegove vjere. Tako mi Allaha, ova vjera će zavladati, pa će jahač putovati od Sane do Hadramevta, ne bojeći se nikoga osim Allaha i vuka za svoje stado, ali vi ste nestrpljivi. Uzvišeni Allah kaže, i kad bi poslanici gotovo nadu gubili i pomišljali da će ih lašcima proglasiti, pomoć naša bi im došla. Mi bismo spasili one koje smo htjeli, a kazna naša ne bi mimoišla narod zločinački. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je svjestan teške situacije svojih ashaba i njihovog očaja zbog zlostavljanja kojim su izloženi, da bi napustili svoju vjeru i postali nevjernici, a uslijed kojeg su neki od njih umirali. Čovjeku nije lahko samim čitanjem teksta shvatiti u kakvom su stanju bili kad su od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem tražili da moli za njih i da traži od Allaha pomoć. Onome ko nije proživio nešto slično i podnio na Allahovom putu dio onoga što su oni podnijeli, teško je shvatiti šta su ashabi tada osjećali u svojim dušama. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgajao ih je na sljedećim osnovama. Uzimanje poslanika, vjerovjesnika i njihovih sljedbenika koji su živjeli prije njih za primjere u podnošenju, uznemiravanju na Allahovom putu, pa im navodi primjere o tome. Usađivanje žudnje za dženetskim blagodatima koje je Allah pripremio strpljivim vjernicima i odvraćanje od zanesenosti ovosvjetskim prolaznim ukrasima koji su u rukama nevjernika. Gledanje u budućnost u kojoj će Allah uzdići islam na ovome svijetu, a poniziti nepokorne. Pored toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem planirao je i koristio različite materijalne uzroke da bi zaustavio zlostavljanje i nasilje nad svojim sljedbenicima, spriječio mnogobožce da ih muči, uspostavio državu koja će se boriti za vjeru i pružiti svakom muslimanu slobodu obožavanja njihovog gospodara gdje god to žele, i ukloniti prepreke i smetnje na putu pozivanja u Allahovu vjeru. Habab radijallahu anhu iznio je djelić priče o grubosti, lošem postupanju i uzurpiranju prava kojima su ih podvrgavali mnogobošci da bi se vratili u nevjerstvo. Habab kaže, bio sam kovač i El As ibn El Vail mi je bio dužan, pa sam došao da tražim dug, a on mi reče, ne dam ti dok ne postaneš nevjernik u Muhameda. Rekoh mu, neću postati nevjernik dok ne umreš i ne budeš proživljen,
On reče, ako umrem pa budem proživljen, dođi mi, ja tamo imam i metka i djece, pa ću ti dati. Pa je Allah objavio, zar nisi vidio onoga koji u dokaze naše ne vjeruje i govori, zacijelo će mi biti dato bogatstvo i djeca, ili je on u gajb prodro, ili je od svemilosnog obećanje primio, ni jedno, mi ćemo ono što on govori zapisati i patnju mu veoma produžiti, a ono o čemu on govori naslijediti i sam samcat će nam se vratiti. U vrijeme hilafeta Omera ibn el-Hataba radijallahu anhu, Omer je upitao Hababa kakva je tegobe podnio radi Allaha. Habab je otkrio leđa i pokazao bijele ožiljke. Omer reče, ovo do sada nisam vidio. Habab reče, vladaru vjernika, naložili bi vatru pa me stavljali na nju, a zatim bi čovjek pritisnuo nogom moja prsa i ništa ne bi ohladilo zemlju do moja leđa, niti bi išta ugasilo tu vatru do moje tijelo. Iskušenja Abdullaha ibn Mesuda. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mudro je postupao s ljudima, prema plemenskim vođama i velikodostojnicima i djeci odnosio se s blagošću i umiljatošću. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu pripovijeda nam o svom ugodnom susretu sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Bio sam mladić u pubertetu i čuvao sam stado Ukbeta ibn Ebu Muajta. Pored mene su naišli Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr radijallahu anhu. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita: "Dječače, imaš li mlijeka?" "Ima", odgovorio sam, "ali ne mogu vam dati jer mi je stado povjereno samo na čuvanje." Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita: "Imaš li u stadu ovcu koja se još nije janjila?" "Doveo sam jednu ovcu, pa je potrao po njenom vimenu, pa se vime napuni mlijekom. Pomuzao ju je u posudu i napio se, pa dao Ebu Bekru radijallahu anhu da popije, a zatim je rekao vimenu, smanji se, pa se i smanjilo. Nakon ovoga prišao sam i rekao, Allahov poslaniće, nauči me ovim riječima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomilova me po glavi i reče, Allah ti se smilovao mladiću, ti si već podučen. Te dvije rečenice bile su početak njegovog islama. Prvu je sam izgovorio, ne mogu vam dati jer mi je stado povjereno samo na čuvanje, a drugu je izgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji govori samo istinu, ti si već podučen. Ove dvije rečenice imale su veliki utjecaj na njegov daljni život, jer je kasnije postao jedan od najučenijih ashaba. Abdullah je primio islam probijajući se kroz valove širka i tvrđave kipova i postao od onih prvih muslimana koje je Allah pohvalio u Kur'anu. O njemu je Ibn Hajar rahimehullahu ta'ala rekao, jedan od preteća među prvima koji su primili islam, učinio je dvije hidžre, učestvovao u bitki na Bedru i bitkama posle nje, čvrsto se držao vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem i bio je vlasnik njegovih sandala. Ibn Mesud je prvi koji je javno učio Kur'an. Uprkos tome što Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu nije imao plemena u Mekki koje bi ga štitilo, nego je bio u savezu sa nekim Mekenlijama, i uprkos tome što je bio malog rasta i tankih potkoljenica, to ga nije spriječilo da pokaže hrabrost i mentalnu snagu, što je i učinio u mnogim situacijama vrijednim divljenja. Jedna od tih situacija jeste i zadivljujući prizor javnog očitovanja islama koji se odigrao u Mekki, a koji je veoma teško pogodio Kurejšije. Naime, Ibn Mesud radijallahu anhu stao je pred okupljene mnogobožce
i počeo glasno učiti Kur'an, da njihove začepljene uši i zastrta srca obrati pažnju. I tako je postao prvi koji je nakon Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem javno proučio Kur'an u Mekki. Jedan dan su se sakupili ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli: Kurešije, Allaha nam, još nisu čule da je neko javno proučio nešto iz Kur'ana, pa hoće li ga neko proučiti pred njima? Ja ću, javi se Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu. Bojimo se za tebe, rekoši ashabi, želimo nekoga ko ima pleme, koje ga može odbraniti ako ga Kurešije napadnu. Pustite me da to uradim, Allah će me štititi, reče im Abdullah ibn Mesud. Sljedećeg jutra Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu otišao je na mjesto gdje se Kurešije okupljaju, pa stao i glasno zaučio: U ime Allaha svemilosnog milostivog, svemilosni poučava Kur'anu. I nastavio da uči, a Kurešije su pokušavale da shvate šta to govori. Šta ovo govori, Ibn Umu Abd? Počeše pitati jedni drugi. Uči nešto od onoga s čime je došao Muhammed, rekoše neki i počeše ga udarati po licu, a on je nastavio da uči. Učio je koliko je htio, a zatim se vratio ashabima sav izubijan po licu. Ashabi mu rekoše: To je ono čega smo se plašili za tebe. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu reče im: Nikad mi Allahovi neprijatelji nisu bili sitni kao u ovom trenutku. Ako hoćete, i sutra ću uraditi isto što i danas. Ne, rekoše mu ashabi, ovo je dovoljno, čuli su ono što mrze. Tako je Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu postao prvi koji je nakon Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem javno proučio Kur'an u Mekki. To je bez sumnje bio praktični izazov za kurešijske mušrike, koji nisu mogli otrpjeti nešto ovakvo. Abdullah ibn Mesud pokazao je veliku odvažnost, jer je uprkos zadobijenim ozljedama bio spreman da ponovi isto. Iskušenja Halida ibn Sejda ibn el-Asa. Halid je rano primio islam, a to se desilo zbog sna koji je usnio kada je počelo poslanstvo. Halid je usnio da stoji na ivici vatrene provalije. Nekoga je gurao u nju, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pridržavao ga je da ne padne u nju. Trgnuo se iz sna ubijeđen da je ovaj san istinit, pa je otišao Ebu Bekru es-Sidiku radijallahu anhu i ispričao mu šta je sanjao. Ebu Bekr mu reče: Allah ti želi dobro, to je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, slijedi ga. Halid je otišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i primio islam. Strahujući od oca, sakrio je da je primio islam, ali zbog čestog odsustvovanja od kuće, otac mu je saznao za to, pa je po njega poslao Halidovu braću, koja još nisu bila primila islam. Kad su ga doveli, udarao ga je prutom ili štapom, sve dok ga nije slomio o njegovu glavu, a zatim ga je zatvorio negdje u Mekki, zabranivši njegovoj braći da komuniciraju s njim i upozorivši ih da ne uradi ono što je on uradio. Otac je nastavio vršiti pritisak na njega i izgladnjivati ga. 3 dana ga je držao bez vode, pa pošto je Halid sve to strpljivo podnio, otac mu reče: Allaha mi, više te neću hraniti. Halid mu odgovori: Ne moraš me ti hraniti, Allah će me opskrbiti onim od čega ću živjeti. Zatim ga je napustio i otišao kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se brinuo o njemu. Kasnije, u vrijeme druge hidžre, u Abesiniju, odlučio je da pođe sa muslimanima koji su krenuli na taj put. Iskušenja Osmana ibn Mazuna. Nakon što je primio islam, napadoše ga njegovi saplemenici iz plemena Džumeh i počeše ga zlostavljati. Najviše ga je zlostavljao Umeje ibn Halef.
Zato je kada je učinio hidžru Abesiniju, recitirao stihove u kojima ga kori zbog toga. Ti stihovi glase: zašto si me izgnao iz Mekije, a bijah spokojan, i zatvorio me u zamku u kom se osjećam odvratno? Odbacuješ one koji ti nisu po volji, a okupljaš oko sebe tebi odane. Borio si se protiv ljudi časnih i ponosnih i uništio neki od njih jer su ti smetali. Znat ćeš ako te jednog dana pogodi nesreća i paneš u ruke nitkovima šta si drugima radio. Osman ibn Muaz je neko vrijeme boravio u Abesiniji, ali se brzo vratio zajedno sa ostalim muslimanima koji su se vratili iz prve hidžre u Abesiniju. Međutim, da bi se vratio u Meku, morao je ući pod zaštitu El Velida. Tako zaštićen, živio je bezbjedno i ugodno, ali kad je vidio kakve nedaće proživljavaju ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dok on živi spokojno, rekao je samom sebi: Boga mi, veliki je nedostatak s moje strane da živi miran i spokojan pod zaštitom čovjeka koji je mnogobožac, dok pripadnici moje vjere trpe iskušenja i patnje radi Allaha, a ja ništa od toga ne osjećam. Nakon toga otišao je El Velidu i rekao mu: Ebu Abdu Šems, ispunio si svoju obavezu, ja se sada odričem tvoje zaštite. Zašto, bratiću moj? Upitao je Velid. Da te neko nije uznemirio ili zlostavljao? Nije, odgovorio je Osman, nego mi je dovoljna Allahova zaštita, ne želim da me štiti niko drugi. El Velid reče: onda pođi sa mnom pred Kabu i javno se odreci moje zaštite, kao što sam ti ja javno dao zaštitu. Pa su otišli pred Kabu i Osman se pred okupljenim ljudima odrekao njegove zaštite, a zatim sjeo u jednu skupinu Kurešija, među kojima je bio i pjesnik Lebid ibn Rebija, koji im je recitirao poeziju. Lebid je recitirao: sve osim Allaha, zar ne, potpuno je. Osman reče: tačno. Lebid je nastavio recitirati: i svaka blagodat neminovno prolazna je. Pogriješio si, reče Osman, dženetske blagodati nikad neće prestati. O Kurešije, vaše društvo do sada nije bilo uznemiravano. Otkad se to počelo dešavati? Povika Lebid. Jedan od prisutnih reče: ovo je jedan od luđaka koji su napustili našu vjeru. Ne obraćaj pažnju na ono što govori. Osman mu uzvrati: te zapodjenuše kavgu, pa ovaj čovjek ustade i udari ga u oko koje je pomodri od udarca. Velid ibn El Mugire bio je blizu i vidio šta se desilo Osmanu, pa mu reče: tako ti Allaha, bratiću, mogao si sačuvati oko od onoga što ga je pogodilo, bio si u sigurnoj zaštiti. Tako mi Allaha, ovo moje drugo oko voljelo bi da ga je radi Allaha pogodilo ono što je pogodilo ovo prvo, odgovori mu Osman. O Abdu Šems, mene čuva onaj koji je jači i moćniji od tebe. El Velid mu je još jednom ponudio da se vrati pod njegovu zaštitu, ali Osman je to opet odbio. Ovo pokazuje veličinu njegovog imana i želje za nagradom od Allaha. Kada je umro, jedna žena je sanjala da Osman ima vrelo iz kojeg teče voda. To je ispričala Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a on reče: to su njegova djela. I drugi ashabi bili su izloženi zlostavljanju. Iz ovih primjera vidimo kako je ova grupa kurešijskih mladića prihvatila poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem vjeru, odazvala se njegovom pozivu i okupila se oko njenog nosioca, uprkos grubom odnosu njihovih roditelja i rodbine prema njima. Žrtvovali su sve privilegije koje su imali prije primanja islama, izložili se iskušenjima i podnijeli mnoga uznemiravanja, želeći nagradu i seva pod Allaha. Tako iman djeluje na duše, pa se čovjek čija je duša ispunjena imanom ne obazire na patnje i ograničenja kojima je izložen, jer je to put koji će ga dovesti do Allahovog zadovoljstva i uvesti u dženet.
mučenja i zlostavljanja nisu bila ograničena samo na muškarce muslimane, nego su i žene muslimanke podnijele veliki dio zlostavljanja i uznemiravanja zbog svoje pripadnosti islamu. Neki od njih su Sumeja bint Hayat, Fatima bint El-Hatab, Lebiba, robinja u plemenu Benul Mumil, Zunejra Bizantika, Nehdija i njena kćerka, Umu Ubejs, Hamama, Bilalova majka i mnoge druge.